Ministre Lagumđija, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme i što ste evo gost Dnevnika TV1. Sutra putujete u Rusiju na još jedan forum. Sa vama ide i delegacija bosansko-hercegovačkih privrednika. Konkretno, šta je cilj ove posjete i šta očekujete od razgovora, odnosno šta će biti u fokusu razgovora? Pa prvo zahvaljujem vam se na interesovanju da pratite upravo ovaj ekonomski segment Ministarstva vanjskih poslova i onoga što u najširem smislu riječi se zove ekonomska diplomatija. Naime, ovo je već peti, odnosno šesti u nizu foruma koje smo organizirali kao Ministarstvo vanjskih poslova, u nekoj vrsti strateške alijanse između Ministarstva vanjskih poslova, Ministarstva za spoljnu trgovinu, Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine i FIPE, Agencije za promociju stranih investicija, pri čemu praktično mi koristimo, hajde nazovimo to neku vrstu naše komparativne prednosti kao ministarstva, da zvanične susrete koje imam sa kao ministar vanjskih poslova sa svojim domaćinima, da iskoristimo na neki način za promociju ekonomske aktivnosti države. Praktično, ja idem u Moskvu u zvaničnu posjetu Moskvi na poziv mog kolege ministra vanjskih poslova, gospodina Lavrova. Imam zvaničnu posjetu Rusiji, odnosno Moskvi. Tom prilikom ćemo potpisati i neke zajedničke bilateralne sporazume, kao što je recimo sporazum koji treba da ukida vize, koji su opet u funkciji, između ostalog, poboljšanja ekonomskih performansi Bosne i Hercegovine. Najviše banalan primjer. Vrlo je teško, i gdje god smo išli, da imate bilo kakav vizni režim, a da pozivate ljude da češće dolaze i čim imaju neke ideje. S druge strane, ako hoćemo da budemo dobra turistička destinacija, a hoćemo, onda je isto tako jako važno da olakšavamo ljudima putovanje tako što ćemo im olakšati, odnosno ukinuti vize u mjeri u kojoj je to moguće. Dakle, ovaj put u Moskvi koristimo taj službeni posjet, kao što je bio slučaj i u Velikoj Britaniji, kao što je bio slučaj u Indiji, kao što je bio slučaj u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, kao što je bio slučaj u Kataru, kao što je bio slučaj u Austriji. Navodim samo ove događaje koje smo organizirali u posljednjih 6 mjeseci. Dakle, ovaj put sa nama će biti zajedno, da tako mogu reći, kao jedna reprezentacija Bosne i Hercegovine, nekih 30 firmi iz čitave Bosne i Hercegovine, gdje ćemo preko naše ambasade, koja je gore okupila također nekih 30 vrlo bitnih ruskih firmi, na jednom poslovnom druženju, jednom poslovnom forumu, gdje ćemo predstaviti svoje mogućnosti, svoje potencijale i dati do znanja da država stoji iza njih. To je jako važno u velikom broju zemalja. Država, dakle, nije ta koja treba da pravi biznis. Nije država ta koja potpisuje ugovore. Nije država ta koja treba da bude, poduzetna. Država je ta koja treba da bude servis, usluga našim ljudima koji imaju svoje ideje, koji imaju svoje projekte koji su u funkciji ili izvoza, našeg pospješivanja izvoza iz Bosne i Hercegovine, odnosno koji su u funkciji privlačenja direktnih stranih investicija u Bosnu i Hercegovinu. Tako da imamo dvije vrste, ajde tako kažem, projekata koje naše firme prezentiraju. Jedna vrsta su firme koje nude izvozne šanse, a druga vrsta su firme koje traže projektne partnere za investiranje u Bosnu i Hercegovinu. I evo, mogu vam reći, u ovih praktično 6 mjeseci smo imali veći broj ne samo poslovnih foruma. U 6 mjeseci smo imali veći broj poslovnih foruma nego što je prethodno sastav ovog vijeća ministra, odnosno ovog ministarstva, imao u 36 mjeseci. Samo na nivou broja. A na nivou aktivnosti, na nivou firme koje su to uključene, to je praktično nemjerljivo. Imamo li konkretne stvari, dešavanja, opipljive stvari nakon svih ovih foruma koje ste spomenuli i sastanaka i boravaka izvan granica Bosne i Hercegovine? Pa evo, ja vam nudim jedan mali projektni zadatak za vas, ne miješajući se ni blizu, ni slučajno u bilo kakvu vrstu, ali dobro bi bilo možda, mi ćemo vam vrlo rado raditi recimo spisak firme koje su bile s nama, da vidimo, da i vi porazgovarate, i nas interesuje ta analiza, mi radimo za svoje potrebe analizu, šta se dešavalo sa onim što smo uradili do sada. Znate, ti poslovni forumi su neka vrsta dubokog oranja, jednog zapuštenog tla u ovoj zemlji ekonomskog i nešto malo i posijemo. Još nema nekih velikih rezultata. Ali navešću vam primjere. Mi smo na tim poslovnim forumima već riješili pitanje, recimo, nekoliko
linija koje su investitori ili finansiranje naših projekata kod naših javnih preduzeća u domenu energetike, u domenu naročito infrastrukture na koridoru 5C. S druge strane, jedan broj naših firmi, ovo svjesno uzet ću, recimo Energoinvest. Energoinvest je firma koja je na tih nekoliko poslovnih foruma i kontakata koje smo imali i direktno učešće na sastancima gdje sam ja bio sa čelnicima nadležnih ministarstava, odnosno državnim, gdje su otkočili neke probleme koji su im stajali doslovno 10 ili 15 godina. Imate recimo primjer da u jednoj od tih zemalja u kojim smo bili, Energoinvest je imao zemlju i zaljeva, zabranu praktično od 93. da uopšte konkuriše zbog mase problema koji su nekada se samo kumulirali. Mi smo prvo, recimo, to posle 20 godina riješili da Energoinvest tu ponovo može da dolazi. I ne samo što smo to riješili, nego su već dobili konkretne poslove u toj zemlji. S druge strane, mislim da je poseban proboj smo napravili u nekim kompanijama koje su iz domena građevinarstva. Vidite, mi imamo dvije vrste, da tako kažem, poduhvata tu. Kad su pitanje građevinske firme, jedna je to što smo uspjeli u zadnjih godinu dana da oni aktiviraju svoje resurse na koridoru 5C. Neke naše građevinske firme, znate i sami, da su počeli kao podizvođači u zadnjih godinu dana, sada već samostalno konzorciju dobijaju poslove. I pazite, interesantno, mi upravo smo koristili, recimo, probijanje tunela 1. mart, gdje domaći konzorci napravio jedan vrhunski tehničko-tehnološki i ekonomski poduhvat. I to je bila najbolja referenca za njih da na neki način ih promoviramo u tim zemljama. Zatim imate, mi smo na forumu poslovnom u Londonu, koji je zajedno sa mnom otvorio generalni direktor, odnosno predsjednik Evropske banke za obnovu i razvoj. On je, znate, kad vam u Londonu, u financijskom središtu planete, kad vam poslovni forum otvori direktor Evropske banke za obnovu i razvoj i kaže, ja vas pozivam da ulažete u Bosnu i Hercegovinu na bazi našeg iskustva, šta su oni učinili u zadnjih godinu dana kada je u pitanju naša brzina i ekspeditivnost u poslu sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj. I onda to iskoristimo da pokažemo naše privrednike i da od Evropske banke za obnovu i razvoj dobijemo novije prostore i njihovo, u srednjoročnom njihovom planu, koji se upravo sada radi, pomjeranje sa infrastrukturnih i energetskih projekata ka razvoju malih i srednjih preduzeća. Kad Evropska banka za obnovu i razvoj otvori linije koje podržavaju mala i srednja preduzeća u Bosni i Hercegovini, to je automatski signal i komercijalnim bankama da je to prava stvar da se radi. Šta hoću da kažem? Konkretni rezultati će biti vidljivi tek posle jednog određenog vremena, ali ono što je još važnije, mi čak nećemo moći ni da računamo konkretne rezultate ovoga, zato što će jedan broj firmi ulaskom na ta tržišta praktično posle raditi nešto i nadograđivati svoje kapacitete i svoje prisustvo, da će u neka doba se steći dojem da to više nema veze s ovim što su svoje vremeno došli. Dakle, već imate konkretni firmi malih i srednjih domaćih privatni, imate javni preduzeća koja su već stvorili neke rezultate i imate preduzeća kao što su javni preduzeća sa većinskim državnim kapitalom i mi pokušamo tu da napravimo neku vrstu balansa, znate. Javne kompanije, kao što je Elektroprivreda, Autoceste i slično, zatim preduzeća kao što je Energoinvest, koji je većinski državni kapital, ali isto tako da otvorimo prostor i za privatne firme i da privatne firme budu te koje će vidjeti ovo Ministarstvo vanjskih poslova, pa i Spoljno-trgovinsku komoru kao svoju komoru od koje imaju neku korist i na kraju krajeva da iskoriste upravo ova tržišta koja sam već spomenuo. Jer, pazite, odlazak u Moskvu, između ostalog, imamo strateški interes kao zemlja da vidimo da tu ekonomski budemo prisutniji, jer pokrivenost uvoza izvozom u Rusiji naš je jedan od najlošijih. Mi imamo negdje oko 22% pokrivenost uvoza izvozom, što je prirodno. To je uglavnom najviše zbog gasa, uvoza gasa. Ali i druge zemlje uvoze gas iz Rusije, pa izvoze nešto drugo u Rusiju.
Dakle, i upravo je to razlog zašto imamo jedan broj firmi iz domena metaloprerađivačke industrije, proizvodnje hrane, također energetski postrojenja, energetike u najširem smislu te riječi. Pokušavamo da Rusiju, sada put u Rusiju, iskoristimo i za jedan novi proboj domaće građevinske industrije, domaćih građevinskih kompanija. Vidjeli smo na iskustvu iz Katara i Emirata. Vi imate tamo, to je naša prednost kad pozivamo ljude ovdje da dođu. Mi njime ne kažemo dođite u Bosnu i Hercegovinu zato što imamo jeftinu radnu snagu. Mi kažemo dođite u Bosnu i Hercegovinu kada je u pitanju radna snaga, da u Bosni i Hercegovini imamo kvalifikovanu i kvalitetnu snagu po svjetski konkurentnim cijenama. Ne možemo se mi nikad u građevinarstvu takmičiti. Ne trebamo mi slati naše ljude da krampom i lopatom odvaljuju tamo po Kataru i Emiratima. Mi praktično treba da plasiramo naše firme koje uslovno rečeno su neka vrsta inženjeringa u svojoj kategoriji, neka vrsta pameti u svojoj klasi. Dakle, da tamo imate vođe projekata do nivoa poslovođe i visoko kvalifikovanih majstora. I da i već takva vrsta nastupa naših građevinskih firmi na takvim tržištima je prepoznata. Mi smo također iskoristili priliku da, navešću vam primjer, da smo sa turskim konzorcijem građevinskih firmi u zemljama Zaljeva, koji tamo imaju svoje udruženje veće nego što je naša privredna komora, jer su toliko prisutni tamo, da se s njima povežemo i da naše firme učestvuju s njima kao neka vrsta kooperanata, u najširem smislu te riječi. Dakle, ogroman je prostor za djelovanje. Malo prije ste, evo, u stvari sada ste spomenuli i Katar, zatim Ujedinjeni Arapski Emirati, pokazali su interesa da ulažu što se tiče koridora 5C. Spomenuli ste Tursku također, spomenuli ste konzorcije ili privatno javno partnerstvo državno, jel tako? I evo, primjer konkretno iz Turske, pošto ste i toga se dotaknuli isto. Turska u Istanbulu gradi najveći aerodrom na svijetu. Država ulaže trećinu sredstava, privatne kompanije ostatak. Kada bude završen, bit će u vlasništvu privatnih kompanija 25 godina, nakon toga prelazi u vlasništvo države Turske. Može li Bosna i Hercegovina svoj najveći infrastrukturni projekat, dakle koridor 5C, graditi, izgrađivati, raditi, dakle ovih preostalih 200 km na ovaj način? Pa vidite, mislim da je to pravi primjer. Mi smo ovdje razbijaju se neke predrasude i o nekim stranim firmama. Recimo, da vam je neko rekao, pojavit će se slovenačka i turska firma iz knjige stereotipa, mi bi rekli, i kad bi vam neko rekao koja će firma propast ovdje za 3 ili 4 godine, vjerovatno, ne bi dobar broj ljudi pogodio. Da će propast jedna, pa druga slovenačka firma. Propast kao biznis i propast kao korumpirani biznis. A da imate tursku firmu koja je ovdje došla, ja vam mogu reći, evo, kad se ta firma ovdje pojavila, oni su praktično došli na nagovor, slovno reći, prijatelja ove zemlje, hajte dođite i vi konkurišite, probajte, mada je ta firma koja se tu pojavila, to je doba Čengiza, koji sad svi znaju, a kad se ovdje pojavio, praktično niko nije znao o kome se radi, radilo se jedno je vrhunskoj turskoj firmi sa nekih 5-6 milijardi dolara godišnjim prihodom, što je, mislim, što su cifre reda veličine koliko to dođe, nekih 5 godina budžeta institucija Bosne i Hercegovine sa našim kompletnim spoljnim dugom. Kad su oni došli, malo ko je za njih znao i pojavile se razne predrasude na tu temu i slično. Oni su ovdje dobili posao u međunarodnoj konkurenciji, oštroj međunarodnoj konkurenciji, kao najbolji izvođač, ali ono što smo mi od njih tražili i što smo svima njima govorili, mi hoćemo da vi ovdje dođete i da naše firme rastu s vama, da nauče nešto od vas. I upravo se to i desilo. Vi znate da su međunarodni ugovori koji su ovdje pravljeni, tenderi koje su bile od međunarodnih finansijskih institucija, kao što je Evropska banka za obnovu i razvoj, Evropska investiciona banka, Svjetska banka i mnogi drugi, oni su tako napravljeni praktično da mogu samo doći referentne firme. Mi nismo imali, naše su firme, Hidrogradnja, GP Put, Bosna, Vranica, izgubili praktično referentnost u zadnjih 15-20 godina. Pojavile se neke nove firme, domaće, manje firme, koje također nisu imali iskustva na velikim projektima. Šta se sad desilo? Mi smo uspjeli da postignemo politički i ekonomski i pravni, kako god hoćete, ali poslovni sporazum sa tim svim našim firmama i sa ljudima koji su ovdje došli, da se uključe i da
rekli smo tada firma koje su ovdje dolazile, od vas očekujemo, kad budete najpovoljni, da unaprijed znate da hoćemo da sve što ima domaći firmi, da prije nego bilo kome drugom ponuditi bilo kakav posao, da ima prednost domaća firma. Vama je poznato, siguran sam, da recimo u zemljama Evropske unije postoji čak pravilo da domaća firma unutar Evropske unije, unutar zemalja Evropske unije, kad država nešto raspisuje natječaj, da ima prednost u cijeni do 10%. Pazite, mi smo samo rekli, evo, koriste evropski standard. Ako je naša firma konkurentna po istoj cijeni ili čak 10% skuplja, mi tražimo od vas da uzmete domaću firmu i da one rastu zajedno s vama. Šta sad imate slučaj? Sad imate ovdje, baš sam nedavno bio sa, kad je ministar Davutoglu bio ovdje u posjeti u Sarajevu, zajedno smo, onaj što kažu, otišli do gradilišta gdje gradi ta turska firma. Od 1200 radnika, 1000 ljudi su iz Bosne i Hercegovine, firme iz BiH. E, pazite, te iste firme su, upravo radeći na tome, uspjeli da preuzmu posao od dvije propale slovenačke firme i da praktično sada prave veliki poduhvat koji se zove tunel 1. mart. Zašto ovo govorim? Ja sam i u razgovorima sa ljudima koji su to uključeni, već upravo spominjući taj vaš primjer tog aerodroma, već došao do nekih saznanja da će naše firme koje ovdje rade sutra biti, ne sve, ali dobar broj njih, da će biti i tekako dobro došao na izgradnji aerodroma u Istanbulu. E sad, pazite, ima li za njih, za nas veći poslovni uspjeh nego da naše firme koje su ovdje bile na koljenima, da se dignu, da na našem prostoru pokažu da mogu, da dobiju nekog svjetskog, sa svjetskom referencom uspješnu kompaniju, da zajedno s njima ovladaju novim znanjima i da onda sa njima idu dalje. Upravo je to razlog zašto vjerujem da ćemo, da će se naše firme sutra pojaviti u sličnim projektima i u Iraku i u zemljama Bliskog istoka, u zemljama Zaljeva. A ono što je posebno važno ovdje reći, da taj princip u kojem ste govorili, javno-privatnog partnerstva, je nešto što sada navjeravamo upravo i na koridoru 5C i sutra na bloku 7 u Tuzli i preko sutra, što kažu, u Kaknju i na nekim drugim projektima obnovljivih energetskih izvora, prije svega, da propagiramo, promoviramo, jer to je najbolji način da u stvari imate jedan ekonomski zamah koji će itekako utjecati na čitav zamah ekonomije Bosne i Hercegovine. Jer, pazite, zašto recimo turska vlada traži da javna kompanija bude partner u izgradnji aerodroma i da bude suvlasnik sutra u tom aerodromu? Jer postavite stvar ovako. Ako jedna velika građevinska firma pravi aerodrom u kojem će biti suvlasnik tog aerodroma, oni dvije stvari rade. Prvo, tu građevinsku operativu na neki način joj daju kreditiranje kroz to. Ono što je još važnije, znate, građevinska firma koja pravi aerodrom i sutra će biti suvlasnik i operator na tom aerodromu, pa ima li kod njih zainteresiraniji da ta izgradnja bude kvalitetna? Jer ako vi imate firmu koja radi neku zgradu, proda i ode, više nema, onda tu počinje jeftiniji materijali, daj da bolje prođem i slično. Ali ako vi znate da ćete u zgradu koju pravite, aerodrom koji pravite, da ćete sutra biti suvlasnik i da ćete biti operator na tim, pa zar vam to nije dovoljan motiv da to bude Erste klase, da, što kažu, da bude prva liga? Evo još jedno pitanje za kraj. Imali smo trilateralni susret, sastanak, razgovore delegacija Bosne i Hercegovine, Turske i Srbije. Najavljena je saradnja, odnosno izlazak na treća tržišta i Bosne i Hercegovine i Srbije i Turske zajedno. Kakav je vaš stav, kakve su vaše procjene, koliko to može dobra donijeti i jednim i drugim, a na kraju krajeva i Republici Turskoj? Apsolutno. Mislim da je, znate kako vam je, to vam je sljedeći nivo igrice. Prvo probate negdje sami. Vidite, mogu nešto, a mogu malo. A onda probate s nekim zajedno.
da idete i sa dvije zemlje, sa komplementarnim firmama, pokušavaju nešto da urade zajedno i sasvim prirodno da su onda jači. E sad, sljedeći nivo igre se je tri zemlje zajedno. Turska je jedna zemlja koja se apsolutno ne može mjeriti po ekonomskim kapacitetima ni sa Srbijom, a naročito ne sa Bosnom i Hercegovinom. Turska je posle Kine jedna od zemalja koje u stvari se uče kao neka vrsta ekonomskog čuda u zadnjih 10 godina. Kad pogledate ljestvice konkurentnosti svjetske, vi vidite kako Turska jednim divovskim koracima ide naprijed. U vrijeme recesije u svijetu, u vrijeme negativnih stopa rasta, Turska je bila zemlja koja je imala stope rasta koje su se skoro upoređivale sa Kinom. Dakle, turske firme su prisutne uglavnom na područjima u kojima i mi pokušamo da se ponovo pojavimo. Tako da naš zajednički nastup bilo gdje sa kompanijama iz Turske sigurno znači veliku prednost prije svega za nas, a i za njih. Jer i mi imamo šta odavde da donesemo. Naravno, kada je u pitanju, ponavljam, visoko kvalifikovana i kvalitetna radna snaga po konkurentnim cijenama. Kada je u pitanju Srbija, također je evidentno da imate veliki broj firmi, naročito iz domena pa namjenske industrije, pa energetike, naročito ako hoćete neke kompleksnije zahvate da idete koji uključuju i energetska postrojenja i građevinske radove. Vi imate velika iskustva naših firme koje su prije rata bile itekako povezane sa firmama koje su iz Srbije. Dakle, i ako napravimo to troje, ako povežemo zajedno, to sigurno daje ogromne razvojne šanse. Mi smo se upravo iz tih razloga dogovorili da sljedeća trilaterala, kolega Mrkić za Autoglu i ja, dogovorili smo se da sljedeća trilaterala koja je trebala na ministarskom nivou da bude negdje na jesen, da upravo ona bude posvećena vrlo konkretnim projektima upravo u zajedničkim nastupima i da vidimo šta možemo zajedno uraditi, prije svega u domenu ekonomije, a onda da vidimo i koji su to konkretno identifikovana područja. Turizam je definitivno jedno područje, proizvodnja hrane je definitivno jedno područje, građevina u najširem smislu riječi je definitivno jedno od područja, ali mi želimo ovdje u Ministarstvu vanjskih poslova i tu smo se, slovno mogu reći, reinženjering ministarstva napravo u tom domenu, naš odjel za ekonomsku diplomaciju je potpuno obnovljen, doveli smo neke ljude malo svježije, malo mlađe. Ja imam manje savjetnika nego jedan ministar prije mene, ali sam vjerovatno prvi ministar vanjskih poslova koji ima savjetnika isključivo za ekonomsku diplomatiju i to momka koji je nekad bio moj student, koji je bio izvršni direktor u jednoj stranoj banci ovdje, koji je čak jedno vrijeme bio i ministar financija ovdje u kantonu. Dakle, zamolio sam jednog takvog mladog čovjeka da proba jednu godinu dana, makar da odvoji ovdje i da pomogne da ustrojimo jedan novi način rada ovdje zajedno sa etabliranim diplomatama koje već znaju taj diplomatski dio posla. Dakle, mislim da funkcija savjetnika i odjela za ekonomsku diplomatiju nije da sklapaju ugovore. Funkcija je prije svega i ono što sam na više foruma rekao i stranim investitorima i našim ljudima. Mi ćemo vam pomoći, dajte mi projekat, konkretan projekat. Spremni smo da s vama živimo s tim projektom dok on ne zaživi. Dvije su nam stvari koje su nam potrebne. Što ćemo da uradimo? Prva, mi znamo da je ovaj od Daytona do danas napravljen tako neprohodan sistem. Da prosto nije moguće, što kažu, tako lako kroz njega provesti. Birokracija na svim nivoima. Ne znate više kad se nešto dogovorite, s kim se još morate dogovoriti. Dakle, jedna stvar je da probamo na nekoliko izabranih projekata da vam pomognemo kao servis vaš da nešto uradite. Drugi razlog je da u stvari ljudi iz Ministarstva vanjskih poslova koji se bave ekonomskom diplomacijom, da vide koja su to uska grla i koji su to problemi na koje strani i domaći biznismen nailaze, da bi pravili promjene u našem zakonodavstvu, u našem organizacionom ustrojstvu i sl. Da li je to nešto što daje rezultate odmah? Ne. Ali u svakom slučaju to nešto što daje rezultat.
sutra prije nego prekosutra. Jer bez ovakvog načina rada, bojim se da bi bili zaglavljeni u blatu još jako dugo vremena. Prirodno, jel, nova ekonomija, kaže se, počiva na jednoj jednostavnoj činjenici, vi to odlično znate, niko nije pametan kao svi. U jednoj umreženoj ekonomiji u kojoj što je moguće veći broj ljudi radi zajedno, umreženi jedni s drugima dijele ona baze znanja koje imaju u svojim glavama i negdje okolo, u toj mjeri možemo biti uspješni. Mi ne pokušavamo ništa drugo, nego da budemo neka vrsta mreže intelektualne, infrastrukturne, institucionalne, logičke, pa i fizičke mreže uvezivanja svih naših institucija i naših ljudi, kako ovdje, tako i tamo gdje žele da budu. Evo za kraj još jednom ću vam zahvaliti za izdvojeno vrijeme, poželjeti sretan put u Rusiju i možda da nam vratite povelju Kulina Bana. Pa, što kažu, odlično za kraj. Da smo ekonomski jači, vjerovatno nam niko Kulina Bana ne bi ni držao u svoje sehari, nego bila kod nas. Naučio me jedan čovjek koji je poznat po tome što je kreirao Dejtonski sporazum, za koji on rekao da je napravio puno grešaka, ali on me prije nekoliko godina, kad sam se sreo s njim na konvenciji demokrata u Denveru, gdje je Obama prvi put nominiran za predsjednika, i tad me pitao, Zlatko, šta ima u Bosni? Šta se dešava, kad mađe ću tebi, Holbrook, o njima je riječ bila, gdje ću te prišvali da ti, ja ti o tebe pitaš, ma kaže, ma ne pitan te politički, mene ekonomski interesuje šta se dole dešava. Kažem ja, što te to baš interesuje, nisi ti baš poznat kao ekonomista kod nas, nisi nama napravio ekonomsko čudo, nego Dejtonski sporazum. Kažem, vidi, fatajte se vi ekonomije. Ja sam naučio jednu stvar iz ovog bavljenja politikom, da u istoriji nacije, narodi, države, nations, su nastajali, rasli, razvijali se i onda eventualno nestajali. Ne zato što su pobjeđivali i na kraju izgubili neki rat, nego zato što su ekonomski snažili i u jednom trenutku ekonomski propali. E kad su ekonomski propali, to je bio pretpostavka da nestanu i fizički. Drugim riječima, fatajte svi ekonomije i jačajte to, a ovo ostalo je nešto što će doći kao nadogradnja na tu vašu ekonomsku moć. Šta hoću da kažem? Kad budemo ekonomski jaka zemlja, Kulin Ban će biti ovdje svakako. Ministre, hvala vam lijepo, sretan put i naredni put, nadam se, iskreno se vidimo u našem studiju. Hvala vam. Hvala lijepo.